Uvođenje dodatne takse od 15 feninga po litri goriva koje bi bilo uvedeno izmjenama i dopunama zakona o akcizama BiH i dalje je kamen spoticanja u BiH. Poslanik NDP-a u predstavničkom domu BiH Momčilo Novaković kaže da se o akcizama priča već pola godine, ali da ništa se po tom pitanju ne rješava. Svi mi znamo šta iza ovog svega stoji. Odjednom je Međunarodni monetarni fond postao naš dobročinitelj. Sad on kaže, pojavio se višak para, višak para hoćete, koje treba investirati. Ako vi hoćete sad da imate puteve, autopute, pa ono vi morate 15 peniga dodatno. Oni će garanciju da mogu da njima da se vrati njihov kredit. Apsolutno. Dobro. I to je legitimno. Ono što sa nije, njihove pozicije. Da, govorim legitimno dobro, od njih. Da oni traže garanciju da će njima pare koje on nama dadnu biti vraćene. Jer oni ne veruju da mi sad te pare možemo vratiti. Ako nam dadnu. Te pare oni misle da mi možemo uzeti od naroda. I mi kažemo ok. Evo, ja kažem ok. Ali, dajte prvo šta smo uradili sa 4,8 milijardi akciza koje smo prikupili za njih 10 godina. Od 2006. do 2016. Šta smo uradili sa još 3 milijarde koje smo uzeli na onih 25 feniga putarina. Gostujući sinoć u emisiji Stav TVK3, Novaković je komentarisao ulazak BiH u NATO. Koliko teza da bi ulaskom u NATO BiH olakšala svoj put u Evropsku uniju, Novaković kaže. Ja mislim da se u posljednje vrijeme pojavljuju velika neslaganja između Evropske unije i NATO. Ja mislim da Evropska unija pričom oko sopstvenih oružanih snaga, brigom o sopstvenoj bezbednosti, a mi znamo da Evropska unija nije sposobna samu sebe da odbrani, i da ona tu mora ili imati uza se Ameriku ili Rusiju. Znači, nekoga mora. Da je to prilika da i zemlje kao što je Bosna i Hercegovina i Srbija uđu u Evropsku uniju, a da nisu u NATO. Jer ako to bude uslov za ulazak i Srbije i Bosne i Hercegovine, a ja namjerno stavljam u isti kontekst Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, onda bojim se da će nama ostati samo da usvajamo standarde, ali da formalnu Evropsku uniju mi nećemo ni ući. Put BiH je nejasan, nesiguran, jer izvršna kao ni zakonodavna vlast na državnom nivou ne funkcioniše, smatra Novaković. Ne slažemo se gotovo ni oko čega, a problem je i što određeni ljudi u parlamentu koji ne radi punim kapacitetom gotovo da ne rade ništa. Vrlo teško se donose odluke, a još teže dolazi do rješenja, zaključuje Novaković.